Inovacioni biznis centar Zlatibor prvi put je organizovao hakaton takmičenja sa temom kako unaprijediti turističku ponudu vrha Tornik. Učesnici takmičenja bili su studenti Beogradske studentske akademije, Visoke strukovne škole Užice i Srednje ugostiteljsko-turističke škole iz Čajetine. Što se tiče rješenja, ona su raznolika, u nekim stvarima se podudaraju, ali bilo je dva, tri inovativna rješenja koja su bila zaista interesantna i inovativna u skladu sa ovim novim trendovima vezano za digitalizaciju. Također imamo lepih primjera kako može da se iskombinuju nekoliko različitih turističkih usluga i da se napravi jedan jedinstven turistički proizvod. I mislim da mnoga od ovih rješenja imaju realnu mogućnost da se sprovedu u praksi. Na takmičenju je učestvovalo 8 ekipa, od kojih su po mišljenju žirija nagrade dobila prva 3 idejna rješenja. Učesnici su tokom takmičarskog dana posjetili vrh Tornik u cilju uvida stanja na terenu i pronalaženja inovativnih predloga. Neki od njih su bili selfie fabrika, saune na otvorenom, park ljubavi, relaks centar, ugostiteljski objekti od tradicionalnih materijala, restoran sa staklenim dnom i drugi. Pobednici prvog hakaton takmičenja iznali su ideju o Sky City-u sa ledenom sobom i Skywalkom. Naša glavna ideja je bio Skywalk. To bi bila jedna stazica gdje bi ljudi mogli da odu, da se slikaju, da se fotografišu, i generalno naša ideja je taj Sky City gdje bi mogli da se osjećaju kao da su među oblacima, dakle prosto kao da uživaju u tome. Ledena soba, također po uzoru, mislim to je sve po uzoru na svetske destinacije i evropske, tako da eto, bilo bi odlično. Mi u Srbiji nažalost nemamo to, možda će nekad u budućnosti biti drugačije. Mišljenje člana komisije je da se ideje iznete tokom takmičenja mogu i kombinovati u jedan celovit projekat, jer su dodatni sadržaji na Torniku neophodni. S obzirom da je Zapadna Srbija turistička regija izuzetno raskošnih sadržaja, Miroslav Rađen, direktor turističke organizacije regije Zapadne Srbije, kaže da uvek ima prostora za nekim inovativnim idejama. Uvijek ima prostora za dalje napredak, to zaista nije fraza. Zlatibor može da posluži kao primjer kada je u pitanju uvođenje dodatnih sadržaja. Ono što je jako značajno je da mi razvijamo i ostale destinacije u regiji. Jednodnevni izleti su nešto što najviše forsiramo, i mogu da kažem da je ova, makoliko to paradoksalno zvučalo, da ova situacija sa koronom nama je išla na ruku u tom smislu da su ljudi se malo svestili i sve više će tražiti destinacije koje nude očuvanu životnu sredinu i sve više će voditi računa o tome gdje provode svoj odmor. A turistička regija Zapadna Srbija nudi odmor u zaista zdravoj životnoj sredini. Projekat je urađen uz podršku kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj, a sponzori nagrada koje su dodeljene najboljim timovima su Hotel Palisad, Hotel Olimp i Gold Gondola. U cilju razvijanja kulture i inovacija kod đaka izvesno je hakaton takmičenje i naredne godine.